Međunarodni horski šampionat Lege Artis Tuzla, prepoznatljiva manifestacija takmičarskog i edukativnog karaktera za višeglasne horske ansamble, u Tuzli će biti održana po osmi put u periodu od 15. do 18. juna ove godine u suorganizaciji Lege Artis i Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona u Tuzli. Više detalja o samom šampionatu saznaćemo od naše gošće ovoga jutra, Andreje Ilić, članice organizacionog odbora Međunarodnog šampionata Lege Artis. Andreja, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vama na pozivu. Hvala lijepa. Evo, kao što rekao u uvodu, Međunarodni horski šampionat Lege Artis održat će se sredinom juna u našem gradu. Pripreme su, evo, pretpostavljam, u velikom toku. Naravno, pripreme su počele još odavno, u toku su. Međunarodni horski šampionat, ovo nam je osmi po redu, će se održati u periodu od 15. do 18. juna. Imali ste više sastanaka, je li tako vezano? Jeste, tako. Imali smo sastanke organizacijskog odbora. Pripremamo se, sve skoro spremno, ali naravno pripreme traju do posljednjeg dana. Tako je. Malo ćemo evo o samim detaljima horskog šampionata. Tokom održavanja prethodnih šampionata u Tuzli su bili brojni umjetnici iz Europe, svijeta, Bosne i Hercegovine. Tako će biti naravno i ove godine. Pa šta možemo očekivati za ovu godinu? Koliko horova će se takmičiti i u kojim kategorijama? Ovako, odlukom organizacijskog odbora održat će se, ove godine ćemo imati 9 horova, što je za razliku od 2019. godine znatno manji broj, ali s obzirom da je bila pandemija i da je ovo, kako bi nazvala, prvi pravi šampionat poslije 2019. godine, mi naravno nismo prekidali, imali smo u online formatu, ali ne možemo porediti online spremu uživo, naravno. Da, i format koji smo održavali revijalno, tako da konačno se vraćamo u nekom svom starom sjaju, a nadamo se iduće godine da ćemo imati i više. Kako ste i navikli prethodnih godina, prije pandemije? Kad smo imali horove iz Kolumbije i iz cijelog svijeta. Ove godine ćemo imat ćemo priliku da čujemo goste iz, odnosno učesnike šampionata, takmičare iz Poljske, iz Mađarske, iz Hrvatske, Srbije, naravno iz Bosne i Hercegovine. Da. Što se tiče kategorija, koje su to kategorije u kojima će se takmičiti? Dječji hor, vokalni ansambli, mješoviti horovi, kamerni skupine i tako. Evo, rekao ste 9 horova iz različitih dijelova regiona i šire. Koliko je to onda otprilike učesnika? Pa, s obzirom da su horski ansambli u pitanju, nije 1000, ali skoro pa 1000. Znači veliki broj njih će biti. Koliko dana će boraviti u našem gradu? Ova manifestacija će trajati 4 dana. Počinjemo 15. juna. Tu će biti zapravo s otvaranjem, tada otvaramo šampionat, tu ćemo imati koncert mješovitog hora Lege Artis Tuzla sa gostima. Drugi dan je, ja zovem, najslađi dan. To će biti manifestacija koja će se održati preko dana u 11 sati i tu će nastupati dječji hor Lege Artis i to će biti koncert za dvoranu u BKC-u za djecu grada Tuzle iz vrtića, iz škola. S pravom najslađi dio. Treći dan je, ćemo imati neke open air nastupe u gradu sa našim učesnicima šampionata. I tu će oni moći, nemamo neki određen repertoar, ni neka pravila, moći nastupati s čime god želi, tako da će biti veoma zabavno u gradu. Da. A zadnji dan šampionata i najozbiljniji. Prvo će preko dana biti nadpjevavanje od 12 sati za sve kategorije i onda u 19:30 navečer pobjednici će nastupati i boriti se za Zlatnu liru. Evo, to je upravo moje naredno pitanje. Zlatna lira. Pobjednici evo nose dio Tuzle sa sobom u svojim kućama, odnosno svojim domovima. Tako je. Da. Vi, vaš hor, rekoste, otvarate šampionat kao domaćini. Šta ste evo pripremili? Pripremili smo raznolik repertoar. Imat ćemo i goste.
Tako da, to je zapravo, to je naš godišnji koncert koji ujedno slavimo i 11. rođendan. Da, 11. maja, ako se ne varam, je li tako? 17. maja, sredinom uglavnom tako maja je. Vam je bio i 11. rođendan, je li tako? Jeste. Kako ste proslavili? Pa, s velikim horom smo onako, nismo još napravili neko veliko druženje, to ćemo poslije šampionata, ali mališani su proslavili i bili su baš presretni. Da. Da, pomenimo i žiri na horskom šampionatu, koga čini? Žiri ćemo imati iz različitih država. Da. Evo, pored takmičarskog dijela programa, bit će održano i nekoliko prigodnih sadržaja, tako ste najavili, o čemu je riječ? To ćemo se još morati sa učesnicima dogovoriti, tačnije prije samog početka šampionata. Evo malo da sumiramo prethodne godine. Evo, rekao ste 2019. da je tako bio je posljednji put, da ste uživo imali jedno takvo veliko takmičenje. Zatim, nažalost, slijedila je pandemija. Virtualno ste imali određena takmičenja, ili tako? Pa evo malo da sumiramo kako je bilo ranije, tokom pandemije i sada. Pa, iskreno, tokom pandemije je bilo mnogo teško, zato što i kad su radili horski ansambli, radili su u otežanim uslovima, sa razdaljinom, sa maskama, sa onim vizirima, poštujući sve mjere. Iskreno, mnogi horski mnogi horovi nisu ni radili. Tako da, bilo je teško i održati, ali mi nismo htjeli da prekidamo tradiciju, tako da nam je ovo osmi međunarodni horski šampionat. A što se tiče samog hora Lege Artis, na čemu, evo, osim horskog šampionata, trenutno radite? To su i škole za djecu, tako je. Muzički obrazovni centar radi sa svoje tri ansambla, sa mješovitim horom Lege Artis, koji broji preko 40 članova, sa dječjim horom, koji isto tako ima 30 članova, kao i sa školicom klavira. Pa trenutno, evo, sve bazirano za pripremanje šampionata, ali i pripreme za naš bajramski koncert, koji se već isto tradicionalno održava. Upravo htjedoh reći, čini mi se da već tradicionalno godinama ste, evo, tu na bajramskim koncertima. Jeste. Što se tiče naših gledalaca koji bi se možda pridružili Lege Artisu, na koji način bi to mogli učiniti? Što se tiče mešovitog hora, audicije će biti održane početkom nove sezone, jer već pred kraj sezone mi radimo ozbiljan repertoar i imamo kompozicije koje spremamo po 2-3 godine, jer traže toliko vremena. I pažnje, da. Tako da, početkom sezone u mjesecu septembru će biti organizirane audicije. Što se tiče dječjeg hora, to se mogu priključiti naši mališani od 3 godine do 12, svakog ponedjeljka i četvrtka, od 6:30 na našoj adresi Kaldrma broj 2. Da. I evo još na kraju našeg razgovora da se vratimo ponovo na horski Dobro. Šampionat, prilika da pozovemo naše gledaoce da dođu u Bosanski kulturni centar. Evo još jednom da sumiramo od kadan i evo svakako da ih pozovete da dođu. U redu, znači Međunarodni horski šampionat će se održati u periodu od 15. do 18. juna. Pozivamo vas da dođete u petak, počinje, to jeste četvrtak, 15.6. U 7:30 u BKC-u. Tad je otvaranje horskog šampionata. Mješoviti hor sa gostima. Naravno, mališani pozivamo u petak da pogledaju dječji hor i poslušaju pjesmice. A open air, naravno, to će biti u gradu, tako da to će početi od 8 sati pa nadalje. A što se tiče zadnjeg dana šampionata, od 7:30 pozivamo sve da nam se pridruže. Da. Evo, svakako i mi pozivamo sve naše gledaoce da se, evo kako rekao ste, pridruže i pruže podršku Lege Artisu i njihovim gostima svojim prisustvom. Andreja, hvala što ste bili naša gošća ovoga jutra u jutarnjem programu, što ste izdvojili vrijeme sa svim ovim informacijama za naše gledaoce i za našu televiziju. Hvala još jednom na učešću. Hvala vam.
A mi smo, poštovani gledaoci, o međunarodnom šampionatu Lege Artis Tuzla, koji će se, kao što ste čuli, održati od 15. do 18. juna ove godine u BKC u Tuzli, razgovarali sa Andreom Ilić, članicom organizacionog odbora međunarodnog šampionata Lege Artis Tuzla.